našem gradu danas malo da umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura iznosila je 15 stepeni, tokom dana do 30. Umereno jak južnjak duva brzinom do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1006 milibara. Sutra u Novom Sadu promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura biće 12, najviše dnevno 18 stepeni. Umeren zapadni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1012 milibara. Malo da umereno oblačno vreme naredna tri dana dok nas u petak i subotu očekuje pretežno sunčano vreme. Kiša će biti moguća sutra. Jutarnje temperature narednih pet dana kreteće se od 7 do 13 stepeni, dok će maksimalne dnevne biti u intervalu od 18 utorak do 25 stepeni u petak i subotu. Nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje osobama koje imaju respiratorna i psihička oboljenja, a naročito srčanim bolesnicima. Glavobolja, razdražljivosti i pogotovo reumatski bolovi su očekivani kao meteorobatske reakcije.